Gradska uprava Užice raspisala je javni poziv za sufinansiranje obnove fasada za stambene i stambeno-poslovne zgrade na teritoriji grada. Za ove namene iz budžeta grada planirano je 10 miliona dinara, a rok za podnošenje prijava po ovom javnom pozivu je 2. avgust. Izmenom odluke koja se odnosi na ove godine raspisani javni poziv za sufinansiranje obnove fasada za stambene i stambeno-poslovne zgrade na teritoriji grada Užica, olakšani su uslovi konkurisanja, definisane su kulturno i prostorno-istorijske celine i povećan iznos sufinansiranja po zonama u odnosu na prošlu godinu. Tako da sufinansiranje u prvoj zoni iznosi 40%, u drugoj zoni 35%, a u trećoj zoni 30% od ukupne vrijednosti projekta sanacije. Osim toga, stambene zajednice su u obavezi da planiraju i termoizolaciju u okviru obnove fasada. Stambene zajednice u okviru kulturno-prostorno-istorijskih cjelina u obavezi su da pribave i uslove od Zavoda za zaštitu spomenika kulture Kraljevo i one se sufinansiraju u iznosu od 80% od ukupne vrijednosti projekta sanacije. Pravo učešća na ovom konkursu imaju stambene i stambeno-poslovne zgrade koje su namenjene za stanovanje i imaju najmanje 5 stanova. Potrebna dokumenta za učestvovanje na ovom konkursu su uz zahtev i rešenje o upisu u registar stambenih zajednica, list nepokretnosti, izjava o obezbeđenim sredstvima, kao i rešenje o odobrenju za izvođenje radova i predmeri predračun radova za obnovu fasade. Javni poziv za sufinansiranje obnove fasada za stambene i stambeno-poslovne zgrade na teritoriji grada Užica otvoren je do 2. avgusta. A sve potrebne informacije mogu naći na sajtu grada ili se obratiti lično u prostorijama Gradske uprave za infrastrukturu i razvoj ili na telefon 592 412. Prošle godine po ovom javnom pozivu obnovljena je fasada zgrade iznad Užičkog bioskopa koja je deo jedinstvene arhitektonske celine Trga Partizana. O tome koje fasade će se obnoviti nakon prijava po ovogodišnjem konkursu i koliko će biti učešće grada, odlučivaće komisija na osnovu kriterijuma iz odluke Skupštine grada. Kako ističu iz Gradske uprave za infrastrukturu i razvoj, konkurs za individualne objekte za sufinansiranje obnove fasada na teritoriji grada biće naknadno raspisan.